Usvojenoj Versajskoj deklaraciji lidera EU o Ukrajini stoji osuda akcija za koje odgovornima zajednički smatraju Rusiju i Belorusiju i u tom kontekstu podržavaju otvaranje istrage Međunarodnog krivičnog suda. Evropski vrh poziva na obezbeđivanje nuklearnih elektrana i također podržava novi paket sankcija za rusku ekonomiju. Iz EU obećavaju i nastavak finansijske i humanitarne podrške Ukrajini, saopštio je to francuski predsjednik Emmanuel Macron. Odobrili smo novih 500 miliona eura iz Evropskog fonda za mir, kojima će se pomoći ukrajinskim oružanim snagama u borbi koju vode. Konstatovan je veliki priliv izbeglica i pritisak na granicama EU, ali i da je pronađeno adekvatno rešenje uz pomoć instrumenta privremene zaštite. Dokumentom se Rusija poziva da se u potpunosti pridržava svojih obaveza prema međunarodnom humanitarnom pravu. Najveća polemika vodila se oko ukrajinskog zahteva za članstvo. Ubrzanog postupka za prijem u EU nema i neće ga ni biti, ali ima političke podrške za njen evropski put i konstatacije da Ukrajina pripada evropskoj porodici. Najvažnije je da smo uputili poruku našim prijateljima i partnerima u Ukrajini da smo spremni da damo perspektivu i započnemo proces. Važno je dati nadu ukrajinskom narodu. Samit je nastavljen razgovorima o ekonomskim aspektima krize i smanjenju zavisnosti Unije od ruskih energenata, kao i jačanju evropskih odbrambenih kapaciteta, za što će biti potrebna značajnija ulaganja, ističe predsjednik Evropskog saveta Charles Michel. Moramo da osnažimo našu odbranu i konsolidujemo našu ekonomiju. Opipljivi rezultati su neophodni za veći suverenitet i manju krhkost Unije. Lideri su sa čelnicima finansijskih institucija također razmatrali novi investicioni plan, odnosno novi model rasta i ulaganja za samu Uniju kako bi ojačali evropske ekonomske temelje. O svim ovim temama razgovaraće ponovo krajem marta na svom redovnom samitu u Briselu.